Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da ne postoji rok za pridruživanje Ukrajine Evropskoj uniji, ukazujući da postoje ciljevi koje Kijev treba da ispuni kao deo nastojanja da se pridruži Evropskoj uniji. Ona je na konferenciji za novinare nakon samita u Kijevu sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim istakla da će sljedeći paket sankcija Evropske unije protiv Rusije biti usmeren na komponente koje se koriste u ruskim bespilotnim letelicama u Ukrajini, prenosi Reuters.